Kolumbijski sud osudio je bivšeg paravojnog lidera Salvatore Mancuso na 40 godina zatvora zbog ubistava i prisilnih nestanaka tokom najkrvavijeg perioda oružanog sukoba u zemlji. Mancuso je bio jedan od glavnih komandanata desničarske paravojne formacije United Self-Defense Forces of Colombia, koja je formalno nastala kao zaštita zemljoposjednika, ali je kasnije postala duboko umešana u trgovinu drogom i masovne zločine. Sud je utvrdio da su jedinice pod njegovom komandom između 2002. i 2006. počinile više od 100 teških zločina u provinciji La Guajira, uključujući ubistva, prisilne nestanke i nasilje nad pripadnicima autohtonog naroda Waju. Presuda je izrečena pred specijalnim tribunalom za tranzitionu pravdu, osnovanim kako bi se rasvetlili zločini iz višedecenijskog kolumbijskog rata. Kazna može biti smanjena na 8 godina ukoliko Mancuso u potpunosti sarađuje sa sudom i učestvuje u reparacijama za žrtve. Ova presuda ponovo otvara pitanje odgovornosti političkih i poslovnih elita koje su, prema svedočenjima, sarađivale sa paravojnim grupama tokom sukoba.